Hallo, die Dobre, das schon mal neu wieder. Das nehmen wir Granny. Pressega, batitel, dein Like, share, subscribe, počnijem. Neverovatno da ste podržali onaj prvi video. Ako vi igrate ovu igricu, napišite u komentare. Dan 1. Počinjemo. Imamo uvijek šolju, vidite da li ima išta. Tu se uvijek nađe ključ neki, neka slika. Ne. U frižideru možda dođu. U kuhinji ima nešto. Meso za pauka, nema ključ. E, ovaj ključ će mi treba za vježanje zatvor. Iz kuće ove glupi. E, tu treba mi ovo za bunar. Ako nađe čekić, to je dobro. Sa čekićom morate otključati čak i vrata, onu dasku. Ako nađete čekić. Ovdje morate isjeći jednu babu i morate čak isjeći lubenicu. A sad ćemo vidjeti što se nalazi u bunaru. Yes, čekić. Glupi bunar. Joka, šta to radiš? Tako. A sad ću vam pokazati šta trebate raditi sa ovim ključem i šta možete. Drug. Ovo morate otključati i gore. Tu idete naspat. Gore. Ovo morate isto. Morate sve uraditi u ovoj greni. I morate čak i da bude bez nje i sa njom. Kako vi želite. A ne da se uvacite. Eto se ovako radi. A ovo kad odinete uvatite. I ovo gdje piše plake. To samo stisnite. A sad ova kliješta isto vam služe za, ono dolje, zapratite me na Instagramu, zovem se Milomir Slijepčević. Ovo sad su me zarobili, a ovo imate dolje neku baštu, morate ovo uzeti i fino, samo... Ako vas zatvori ovdje u ovaj zatvor, samo ovo crveno iskinite i pogurajte. Ona će vam se izvaditi. I sad morate ovo lagano prije da bi prošli. U ovo morate bez nje i sa njom. To je baš lijepo. Jel igraš bez Granny? Ovdje čak ima veze sa Granny i bez Granny. Ono gdje piše party, to znači da mojete. A ovdje nam treba neki plavi i ovdje kod gdje piše. Ovdje vam treba, za ovo dolje da otključate, vam treba
pa to što se tiče ovog videa, do sljedećeg puta i čao.